Dragi đaci prvaci, ovo je čas matematike. Današnja lekcija je valjak, kupa i lopta. Na strani 83 nalazi se ova lekcija. Možete otvoriti knjige, sveske, obavezno pripremite lenjer. I hajde da počnemo. Šta vidite na slici? Ovo je model valjka. Vaš zadatak je da pronađete predmete koji imaju oblik predstavljenog modela. U vašoj okolini pronađite sve što vas podsjeća na valjak. Vaši odgovori trebali biti slični ovom primjeru. Kuhinski papirni ubrus. Limenka soka. Jedna zgrada koja ima oblik valjka. Šešir. Svijeća. Koje još objekte ili predmete možemo identifikovati u obliku valjka? Čaše. Vaze za svijeće. Vodovodne cijevi. Sečena drva. Oklagije koje vidite u vašim kuhinjama. Električni stubove. Držači saobraćajnih znakova i tako dalje. Da ponovimo, kako se zove ovaj objekat? Objekat na slici zove se valjak. Koja je razlika između valjka i kocke i valjka i kvadra? Valjak, kao i kocka i kvadar, je geometrijsko tijelo, ali za razliku od njih, valjak je rotaciono tijelo. Dobio je ime po tome što može da se valja. Ovo je model kupe. Vaš zadatak je da pronađete predmete koji imaju oblik kupe. U vašoj okolini pronađite ovaj oblik. Modeli oblika kupe mogu biti šišarka zimzelenog drveta, kornet sladoleda, vulkan, razni zidani objekti, pomoćni znak u saobraćaju i tako dalje. Koje još objekte ili predmete možemo identifikovati u obliku kupe? Novogodišnja kapa, šargarepa, kornet sladoleda, minaret džamije i tako dalje. Da ponovimo, kako se zove ovaj objekat? Objekat na slici zove se kupa. Kao i valjak, i kupa je rotaciono tijelo. Ovo je model lopte. Vaš zadatak je da pronađete predmete koji imaju oblik predstavljenog modela. Hajde da vidimo. Modeli oblika lopte. Bilijarska lopta, globus, sunce i sama lopta za fudbal. Koje još objekte ili predmete možemo identifikovati u obliku lopte?
Šta mislite? Mjesec, planete, baloni u obliku lopte su, jel tako? Ljudska glava, tako dalje. Da ponovimo, kako se zove ovaj objekat? Objekat na slici zove se lopta. Baš kao i valjak i kupa, i lopta je rotaciono tijelo. Da ponovimo, koja smo geometrijska tijela upoznali? Posmatrajte pažljivo. Nadam se da ste ih prepoznali. Kocka, kvadar, valjak, kupa, lopta. Zapamti. Valjak, kupa i lopta su rotaciona geometrijska tijela. Domaći zadatak. U vašim knjigama na strani 83 uradite 3. i 4. zadatak. Hvala na pažnji, dragi đaci. Vidimo se na narednom času.